Zapažene uspehe na takmičenjima Taida Mehonić niže još od osnovne škole. Ove godine odlučila je da vreme posveti samo matematici, što joj je donelo učešće na republičkom takmičenju. Ove godine sam se takmičila iz matematike, plasirala sam se na okružno takmičenje gde sam osvojila drugo mesto. To takmičenje je bilo u Požegi 23. februara. Omogućilo mi je i da se plasiram na republičko takmičenje. Na republičkom takmičenju sam bila u Novom Sadu 16. marta i tamo sam osvojila pohvalu. Konkurencija na takmičenju je bila velika zato što dolaze čak i učenici iz matematičkih gimnazija koji su spremni, imaju više predmeta u vezi matematike. Ja sam se i ranijih godina takmičila iz matematike, mislim da ću još sljedeće dve godine koliko sam u gimnaziji. Mislim da je vrlo bitno praćenje na redovnoj nastavi, upravo na tim časovima prelazimo veliki broj zadataka. Tu je profesor koga mogu uvijek da pitam oko nekih nedoumica i da skrene pažnju na neke bitne stvari. Taida je veoma vredna učenica, pripremali smo se uglavnom na redovnoj nastavi, imali smo i određen broj časova dodatne nastave, pratimo sve ove savremene u nastavi matematike trendove, koristimo časopise, uglavnom publikacije Društva matematičara Srbije, Tangenta, Matematički list, Matematički vesnik, Nastava matematike. Kako ste zadovoljni njenim uspehom? Vrlo sam zadovoljan. Ovo je visok plasman na republičkom takmičenju. I prošle godine smo imali jednog predstavnika na republičkom takmičenju. Nadamo se i u buduće da ćemo nastaviti taj uspeh na takmičenjima. Pripreme za republičko takmičenje tek predstoje Leni Čičić, koja je i prošle godine postigla zavidan uspeh na takmičenju iz biologije. Postigla sam iz biologije drugo mjesto na okružnom takmičenju, dok smo na opštinskoj imali, to je kod nas zapravo u okviru naše škole, i tu sam također osvojila drugo mjesto. I što se tiče priprema, uglavnom se pripremao po jednom udžbeniku koji koristimo i za okružno je bilo samo određeno gradivo, dok za republičko moramo da spremamo i celu knjigu. Pa ove godine se pripremam sa profesorom Hajrudinom Ramovićem. Što se tiče neke razlike između ovih prethodnih godina, jeste što možda je to gradivo koje meni više odgovara, više volim taj deo biologije, a što se tiče iskustva, svakako da imam više i iz osnovne i iz srednje, tako da mi je to negde lakše što znam kakav je tip testova i tako. Kako su očekivanja od republičkog? Pa očekujem neke solidne rezultate, ništa pretjerano, spremat ću se koliko mogu u saglasnosti sa ostalim obavezama. Republičko takmičenje iz biologije je zakazano za 25. maj, tako da Lena Čičić i njen profesor Hajrudin Ramović smatraju da ima dovoljno vremena za pripremu i očekuju dobre rezultate.